Danas je u Rogatici svečano uručeno 15 ključeva za 15 porodica koje useljavaju u zgradu. Radi se o nastavku regionalnog stambenog programa. Ključeve je uručio i ministar ljudskih prava i izbjeglica u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine, Sevlid Hurtić, koji je, kako smo i najavljivali, naš gost. Želim mu dobar dan i dobrodošlicu. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Kako rekoh, u pitanju je projekat, program koji već postoji, regionalni stambeni program. U kojoj fazi je zapravo ovaj projekat i kakav mu je konačan cilj? Pa ovaj projekat je negdje krenuo od 2012. i 2013. Velika donatorska konferencija, 260 miliona eura. Bosna i Hercegovina je dobila 60 miliona eura da se zbrinu te osobe i do sad je dosta urađeno. Projekat traje do 30.6. ove godine. U septembru će biti velika završna konferencija. Mi smo insistirali iz ministarstva da se to desi u Sarajevu, iako je ta regionalna konferencija obuhvatila i Srbiju, Crnu Goru, Bosnu i Hercegovinu i Hrvatsku, koja tad nije bila u Evropskoj uniji. Tako da će to biti velika konferencija koja će se zatvoriti u septembru. Što znači završna konferencija, projekat je gotov? Da. Koliko će onda projekat ukupno smjestiti ljudi? Negdje oko 3000 porodica. Oko 3000 porodica. Neće se sve završiti zato što su neki bili problemi, ti donatorska sredstva su neka propala i tako. Kakvi su bili problemi? Pa neka firma je sklopila ugovor koji je meni bio nelogičan. 345 jedinica neće biti završeno. I šta onda s tim? Hoće li neko odgovarati za to? A novci su obezbijeđeni? Bili su novci obezbijeđeni. To je na organima da pokrenu zašto to nije završeno. Hoćete li vi podnijeti neke prijave? Ne mogu ja podnijeti zato što smo mi nosioci, a Federalno ministarstvo za izbjegla i raseljena lica to vodi i vodi sekretarijat za izbjegla i raseljena lica u Republici Srpskoj. Dakle, iako su nam uglavnom međunarodne organizacije dale novce, koliko ste rekli, porodica neće biti smještena? 9 miliona eura će propasti. 9 miliona eura će propasti. Nešto što nismo implementirali, nešto što je trebala Bosna i Hercegovina obezbijediti, tako da neće biti završeno 345 jedinica. Možete mi opet pomoći? Ko je sad odgovoran za to? Rekao sam. Firma je jedna potpisala ugovore koja nije mogla implementirati, nije mogla završiti. Čak, evo, tražili su od nas to produženje, mi to ne rukovodimo. Jel ti ugovori pretpostavljaju neke penale? Pa naravno, podrazumijevalo se i bankovnu garanciju koju neko nije pustio. 9 miliona? Nije baš, 9 miliona manje, ali da je marka. Bankovna garancija, bankovna garancija. Ne govorim za bankovnu garanciju, nego 9 miliona će propasti. 9 miliona će propasti. 9 miliona će propasti. Da. Čestitam. Ne, meni, što meni? Mislim, tim zbog kogoda je, zbog kojih će 9... Samo da usaglasimo to da nisam, da vede da sam ja krivostavno. Nismo, pa eto, pitala sam vas ko je odgovoran, kažete, firma. Dobro, sad ste me malo zbunili s tim, ali danas je 15 ključeva uručeno porodicama u Rogatici. Kakve su, bili ste tamo na licu mjesta, reakcije tih ljudi kad konačno dobiju ključeve? Pa da vam kažem, to su većinom ljudi koji su 25-30 godina ili pod kirijom, ili su u neuslovnim jedinicama. Vjerujte, kad ljudi kažu danas sam se rodio, to su ljudi koji nisu imali ni, pogotovo kada je priča o izbjeglica, nisu imali ovam u federaciji, nisu imali kuću, stan, a tako isto i ovih što dobijaju u federaciji koji nisu imali u Republici Srpskoj. Mi smo skoro otvorili jednu zgradu u Orašju, prije toga je bilo u Kladuši, prije toga u Mostaru, Tuzli, tako da imamo sad u dogledno vrijeme Čapljinu, imamo istočno Sarajevo, tako da užurbano se, ja kažem, radi u zadnjoj godini dana, kad je pred kraj projekta, užurbano se radi, a mogli ste se razvući u ovih 10 godina. Dobro poznata bosansko-hercegovačka praksa. Ko će izaći, znali ste već koje su to porodice koje će ipak biti iznevjerene? Ko će izaći pred te porodice i reći im, eto, izgubili smo 9 miliona? Pa evo sada ja idem iduće sedmice u Pariz, u Razvojnu banku Evrope, da pokušam dogovoriti kredit od 70 miliona eura, da bi Bosna i Hercegovina se zadužila, to je entitet i Brčko distrikt, i da bi prioritet bio tih 345 jedinica da se završi i onda se nastavi dalje projekat da zatvorimo sve kolektivne i alternativne smještaje u Bosni i Hercegovini. Dakle, dodatno ćemo se zadužiti zato što smo prokockali novac. Ali trebalo bi se potruditi da se taj novac naplati od onih koji su odgovorni. Pa sad vam kažem, ne može se naplati. Mi su pokušavali sa donatorima razgovarati da nam obezbijede barem od tih sredstava nešto da nam daju još donatorski. Oni su tu podvukli crtu i rekli, mi smo vam dali kad smo dali, niste iskoristili. Ne mogu da razumijem da ne može da se naplati od te firme. Ja koliko sam čak dobio informacije, ona je da je čak ta firma možda i propala. Da je propala?
Divno. E dobro, ne znam više sad šta da vas pitam, a imala sam plan dosta toga. Evo, vratit ću se, sabrat ću se za čas. A kažete, 60 miliona je Bosna i Hercegovina dobila za taj projekat. Da, donatorska sistema. 2012. ili 2013. ne mogu tačno. Kolika je onda nacionalna kontribucija? Koliko ukupno košta projekat? Pa 60 miliona eura je donatorska sistema. I toliko ukupno košta projekat? Da, 260 miliona je za prostor čitav. Dobro. Regionalni, Bosna i Hercegovina je dobila 60 miliona eura iz tog jednog programa. Dakle, to je isključivo novac iz međunarodnih organizacija. Donatore su Sjedinjene Američke Države, Norveška, Turska, ima više zemalja. Ništa mi nismo investirali. Mi smo trebali da učestvujemo sa 15%. Dobro. Nismo učestvovali, onda je bio, u skopu toga je obaveza bila općina gradova da obezbijede plac, da obezbijede kanalizacionu mrežu, vodovodnu mrežu i priključak za struju. Čak i tu imamo problema s nekim općinama koji to neće da... Znači nismo obezvijedili ono što smo trebali, izgubili smo 9 miliona. I još sad i ovo imate problema. Recimo je ova danas zgrada koju smo bili, ona je bila spremna s novom godinom da se useli. Ja govorim sve što mi je danas... Ova u Rogatici. Da, načelnik mi je to govorio, da je bila s novom godinom završena, da se tek danas useljava... Ja sam pitao šta je razlog što niste poslali dopis, jer mi rukovodimo time kad će se otvoriti. Niko nam nije poslao do neki dan dopis da bi to trebalo otvoriti. Čim je došao dopis, ja sam oko 10 dana zakazao otvaranje i da se ljudi konačno usele u te stanove. Jel vi o tim poteškoćama izvještavate sad od kako ste u mandatu gospodina Marfija? Vidjela sam da ste sjedli, da ste imali nekakve sastanke. Kažete, Sjedinjene Američke Države većinski finansiraju ovaj projekat. Jel mu kažete to? Svi znaju za to. I šta kažu? 9 miliona gore dolda. Šta je 9 miliona? Šta je 9 miliona, da. Šta je 9 miliona? Nedavno ste boravili u Beču, bili ste sa ministricom pravde austrijskom, a našom Almom Zadić. Razgovarali ste o migrantskoj situaciji u Bosni i Hercegovini. Je li to bio jedini sastanak koji ste imali u Austriji? Na čiju inicijativu? Kakvi su zaključci, gospodine Hurtiću, s tih sastanaka? Pa, nakon odlaska mogu u Bihać, u Kamp Lipa, gdje sam ja otvoreno rekao da ono što su radili u sklopu Kampa Lipa, da je to klasični zatvor. I da nećete dati da bilo ko dođe u taj zatvor? Pa ja nisam bezbjednost, nisam MUP, da ne zabranjujem da ljudi ulaze, ali je simptomatično da je ključ od tog dodatka koji je napravljen u skopu kampa bio do skoro mjesec dana zadnjih u Austriji. Da je direktor agencije strance, gospodin Laketa, u zadnji mjesec dana dobio taj ključ, kod njega je ključ. Ima druga stvar koju ljudi ne shvataju. U Bosni i Hercegovini ne postoji zakon da mi možemo držati strance u tom kampu 72 sata. On je tek sad u proceduri. Dobro, jeste vi to rekli, gospođo Zadić? Sad to svi znaju. To je veliki problem i u Austriji. Ja sam rekao da Bosna i Hercegovina neće biti kontejner za ljude koji su izvršili krivično djelo i da se svi smjeste u Bosnu i Hercegovini. Mislite da će ta vaša poruka nešto u praksi značiti? Pa evo, znači u tom kontekstu da je prije pričano da će oni biti ovdje, sad se priča o 72 sata. Eto, ako ništa drugo... Smanjili smo to na 72 sata. Evo, sad je varijanta da i ne smije niko uvesti dok se ne uvede zakon. Evo, ako ništa drugo govorimo, pričamo i angažovao sam se rad tih ljudi u Unsko-sanskom kantonu, a nije to samo problem Unsko-sanskog kantona. Oni mogu biti svugdje i ja sam njima objasnio i sa gospodinom Laketom, koji je izrazito korektan i s njim sam razmijenio sve informacije. Pitao sam ga, imamo mi informacije i podatke svih migranata koji ulaze u Bosnu i Hercegovinu? Kaže, imamo. Može li se desiti varijanta da neki migrant koji je iz Tunisa izvršio krivično djelo, nije bitno gdje, otišao u Italiju, iz Italije otišao u Mađarsku ili Austriju i sad oni hoće nama da vrate u Bosni i Hercegovinu. Ako ne postoji na ovom spisku koji ima gospodin Laketa, to je agencija za strance, oni ne mogu ući. Evo i tu smo napravili varijantu da, jer mi trebamo dalje da onda ih deportujemo. Nisu oni došli na Bosnu i Hercegovinu preko neba. Da ostanu u Bosni. Oni su došli preko Drine ili preko Crne Gore. Jeste li razgovarali o tim načinima na koje hrvatska policija vraća migrante u Bosnu i Hercegovinu? Nismo razgovarali o toj temi, ali to je svima poznato da hrvatska policija je vršila represivne mjere prema tim ljudima. To je sramotno. Niste ipak otvorili tu temu? Pa nije se otvorilo, nije bilo vremena. Više sam razgovarao o ovoj temi, o interesovanoj Bosni i Hercegovini, da zaštitim građane Bosne i Hercegovine. Da, bili ste, evo kad već spominjemo Hrvatsku i u posjeti Hrvatskoj u proteklim danima i nekako se iz tih vaših posjeta i sastanaka u Hrvatskoj medijski iskristalisala rečenica: kupili smo parfem, sapun, okupali se i došli smo čisti.
To je bila vaša poruka Zoranu Milanoviću, s kojim se niste susreli, ali ste to poručili. Što ste htjeli postići ovom rečenicom? Pa, vjerujte, od 100 ljudi, 98 je čestitalo na toj rečenici. Koji 100 ljudi? Gdje? Obični svijet. Iz svijeta ljudi? Ne, obični svijet iz Bosne i Hercegovine. Građani Bosne i Hercegovine, bez obzira da sad ne govorim ja, ali oni iz Banja Luke, iz Mostara, iz Tuzle, iz Sarajeva, Doboja. Govorimo o svim, jer on je to uputio nama svima. On je poslije se vadio da je to, nije tako mislio. Ma ti možeš misliti ili ne misliti, ti s nama tako rekao. I ja da mu kažem, nisam mu htio to reći u Sarajevu, da ne bude kriješ se iz Sarajeva, pa mu govoriš, ja sam otišao u Sabor i rekao mu tu rečenicu. Da zna da smo mi ipak narod kulture, govorim u svim građanima Bosne i Hercegovine, da smo mi narod koji je čist, koji se kupa i koji drži do higijene. Da mu to više nikad ne naupadne tako reći. Mislite da ste ga sad prepali, da mu neće više naupasti? Ne moram ja njega prepasti. Ja sam vratio dostojanstvo građanu Bosne i Hercegovine. Da on vidi da nas ima koji smijemo reći. Šta su vam u Saboru rekli? Pa ništa. Onaj kad je snimao, onaj malo nije pao. Koji? Snimatelj? Snimatelj. Kako mi ste pao? Pa iznenadio se na tu moju konstataciju što sam to rekao u Saboru. Šokirali ste ih? Šokirao sam. Niko nije očekivao. Ja sam to čekao 3 godine. A vi ste baš namjenski, nije to došlo spontano, namjenski odšli, odlučili da izgovorite tu rečenicu i da vratite na taj način. Imate li informaciju, je li ta poruka došla do Zorana Milanovića? Jeste. I onda je nekim mojim prijateljima u vijeću ministara kao rekao šta mu je. Oni su mu rekli, Sevlid Hurtić je samostalan, govori šta misli i da ne može se na njega utjecati u tom smislu. Kojim prijateljima u vijeću ministara? Nema nas puno. Reci nam bar jednog. Pa 10 nas ima, nema nas 11. Pa sad da nabrajam ime po ime. Kome je to rekao? Pa nije bitno. Iz koje stranke? Ne sjećam se. Ne sjećate se. Dobro. A izuzev toga što ste poručili da smo okupani, čisti i mirišljavi, jesu li te posjete Hrvatskoj rezultirale nečim? Šta ne imamo od toga još? Naravno. Ja sam razgovarao sa, zato što me pozvali, udruženje Bošnjaka koji ima tamo oko 38. Oni su uvjeđeno vezani za gradove i općine. Ja sam razgovarao i pitao je šta je problem. Mi imamo izborni zakon u Republici Hrvatskoj gdje u sklopu bošnjačke zajednice imate još 4 nacionalne manjine koji su na jednoj izbornoj listi. To su Albanci, Crnogorci, ne znam još koje su 2. I svi glasaju za tu listu i koji ima najviše prođe i predstavlja ove ostale 4 nacionalne manjine. Bošnjaka ima negdje oko 24.000 sa pravom glasa. I mi smo na njihov prijedlog, ja sam sugerirao i predlagao da u Republici Hrvatskoj bude posebna izborna jedinica za Bošnjake koji su kao nacionalna manjina žive u Hrvatskoj. A sad se vi hoćete miješati u njihov izborni zakon kao oni u naš, jel? A što ne bi? Ne, samo pitam. A što ne bi? Je li to samo mi da nama ostavite varijantu da mi šutimo, da mi savijamo se? Nećemo. A biste li to uradili da se... Jeste saglasni s tim da se Hrvatska miješa u pitanje izbornog zakona u Bosni i Hercegovini? Dobro. Je li to radite zbog toga ili biste to radili da se Hrvatska ne... To radi neki reciprocitet ili zbog tih ljudi? To radi ljudi koji su tamo u Hrvatskoj. Onda podržavate miješanje država u izborne zakone drugih država? To su građani Bosne i Hercegovine. Oni imaju pasoš Bosne i Hercegovine. Pa i ovi ovdje su građani Hrvatske. Pa to je njihov problem. Kao što oni bore za njih, mi se borimo za ove naše ljude. Dakle, vama je u redu i da se Hrvatska miješa u naše izborne zakone? Tražimo prava za građane Bosne i Hercegovine koji žive u Republici Hrvatskoj. Hoćete li, šta mislite, imati postignuća kakva je, kažu, imala Hrvatska po pitanju izmjena izbornog zakona? Pa mi moramo nekad krenuti. Mi sve govorimo hoćemo li, kad ćemo. Evo, krenut ćemo za 5 godina. Pa bolje danas krenemo, pa danas je neko rekao pa će to možda za godinu dana, za 2, za 3 biti. Ali ako krenemo za 5 godina pričati, to će 10. Bolje je jasno da opcija da se krene danas. Pa nema veze, već će se nekad. Ministar Hurtiću, kažete malo čas da je neki kolega ili kolege iz vijeća ministara rekao ili kolegica, ne znam, rekli da ste vi neovisni da govorite što mislite, da se na vas ne može utjecati. E, ako ste takvi, hajte vi onda meni iskreno recite kakva je zaista atmosfera u vijeću ministara. Dakle, čujemo sa ovog posljednjeg sastanka državne koalicije, HDZ, SNSD, trojka, da je energija jako dobra, da se grade mostovi nakon trauma iz prethodnog perioda. Jel biste se vi s tim složili? Ja ne mogu pričati o šta razgovaraju stranke. Ja mogu pričati kako funkcioniše nas 10-11 u vijeću ministara. To vas i pitam. Dakle, oni su rekli atmosfera u vijeću ministara dobra. U vijeću ministara funkcioniše sve na dogovor. Imate varijantu koji ide na kolegi tačke, koji se odluči šta će proći, šta neće i to ide na vijeće ministara i
većinom su, ajde da kažemo, 10, 8, 9 prođu jednoglasno. A šta nam o državnoj koaliciji govori činjenica koju evo ne negira ni predstavnik HDZ-a, odnosno lider HDZ-a Dragan Čović, da malo toga ili skoro ništa ne ide u parlament? Šta to znači, gospodine Hurtiću? Da nema političkog dogovora, da su u pitanju neke ucjene ili šta? Ma ne mogu ja govoriti o parlamentu, mogu govoriti o vijeću ministara, šta smo radili, šta radimo, šta je naša obaveza. Pa evo, šta vi mislite o tome što ipak ne ide u parlament, ono što vi dogovarate? Pa treba da ide u parlamentu. Pa što ne ide? Pa imate službe, imaju predsjednik parlamenta koji treba da to priprema i da daje na parlament da se to rešaje. Ja sve znam što treba, ali vas pitam šta vama to govori o funkcionisanju državne vlasti. Govori se o tome, dakle, to je kritikovao i gospodin Šmit pred Vijećem sigurnosti UN-a, da se radi o nedostatku političkog dogovora, odnosno da je to rezultat toga što ne može da se uspostavi politički dogovor, jeli? I da se radi, to nije Šmit rekao, neke analitičari u našem programu jesu i o svojevrsnim ucjenama. Pa naravno, sad vam kažemo, tu treba da, evo, krenuli smo što bi rekli, ostale su još ove jedna, dvije kantonalne vlade da se riješi. Sad je uspostavljena sva vlast, nova je, od do. Sad više ne postoji razlog da nešto ide ili ne ide. Ne postoji zvaničan, postoji li neki nezvaničan? Ucijenio li Dodik nekim svojim zahtjevima ostatak državne koalicije? Ja nisam nikakve ucijene, govorim se ovim ostalim da nema nikakvih ucijena, tako da ja nisam to čuo, niti sam vidio. E, dobro. Hoćete mi reći, šta se desilo na toj famoznoj 11. sjednici Vijeća ministara? Dakle, zapisnik sa sjednice koji je prvi objavio NAP, dakle, kolege iz NAP-a, kaže jedno u odnosu na ono što su nam ministri rekli po izlasku, a tiče se gasnih interkonekcija. Šta je istina, gospodine Burčić? Šta ste vi dogovorili? Zapisnik je jedini mjerodavan. Što niste taj zapisnik raspravili na prošloj sjednici Vijeća ministara? Zato što se traži da se iščita i da se provjere stenogram i da bi se utvrdilo sve ono što je dogovoreno, rečeno, bude u zapisniku, da se ne desi varijanta da nešto što je i glasano i dogovoreno i šta su doneseni zaključci ne bi bilo u tome. A što treba toliko dugo da se to sve provjeri? Pa bilo je puno. Kad je bila ova 11. sjednica? Pa ne znam. Ne znam tačno datum. Mislite da nije prošlo dovoljno vremena? Pa ne mogu ja se uvjeriti, ne mogu ja sad, ljudi koji to pišu, prenose na papir, slušaju, njihova je obaveza da nam dostave to i da misle. Ali evo, po vašem sjećanju sa te sjednice Vijeća ministara, jeste li vi jednako dogovorili za južnu i za istočnu interkonekciju? A vi znate da je istočna konekcija... Ja ne znam ništa. Ne znate, onda se treba čitati. Ako imam zapisnik, pa barem da oko toga razgovaramo. Pa ne možete da se usaglasite od tog zapisnika, pa rekoh da ne čitam dok se ne usaglasite. Pa naravno. Da ne čitam džaba. Pa nekad, da bi znali onda kakve razlike, ako ima razlike, možda i to dobro. Ja govorim o razlici u odnosu na ono što su rekli pojedini ministri kad su izašli i... Južnu konekciju treba da pokrene sada, dogovoreno je da ide i da se federalna vlada inicira i federalni parlament. Jeste li vi na Vijeću ministara dogovorili da u predsjedništvu ide istočna i južna? Jesmo. I jedno i drugo? Jedno i druga, da. Potpisano? Jedna i druga da idu. U predsjedništvo? Dalja procedura, koja je dalje parlament sljedeći ili predsjedništvo, nemojte... Ja vas pitam, je u predsjedništvo. Znači, dalja je procedura. Je li isto dogovoreno i za istočnu i za južnu? Znači, dogovoreno... Identično. Samo vrat. Dogovoreno je znači da, što se tiče nas koji su bili, da smo saglasni da ide istočna i južna konekcija. Koja je sljedeća? Da li je to parlament ili predsjedništvo? Nemojte, ne znam tačno. Pa nije to isto. Izašlo se i pojedini ministri su rekli istorijska sjednica, dogovorene su istorijska sjednica. Istočna i južna na isti način. Vi se bavite istočnom i južnom konekcijom, a niko ne govori o dogovoru za helikoptere, o dogovori o dogovoru što je gospodin Zukan riješio da mi u sljedeću ili iduću godinu imali bi 4 pilota, ne bi imali više ni jednog, što je dogovoreno sljedećih 5 godina, obuka naših ljudi da budu piloti, da se to više ne problematizira, obezbijeđena su sredstva. Prvo ne znači da sam vas to nisam imala namjerno pitati, ali ne znam zašto ne bismo govorili o istočnoj i o južnoj interkonekciji. Evo rekao sam vam kratko i jasno. Niste mi rekli kratko, opet vas ne razumijem. Zašto onda su oni rekli jedno, a zapisnik kaže da nije? Ali ja ne znam šta su oni rekli. Evo ja sam vam sad rekla. Pa sad kažem ja, mi smo usaglasili se da ide i jedna i druga zajedno. Znači, mi nismo dozvolili da ide istočna, a da ne ide južna. Jesu upućene jedna i druga u predsjedništvo? Upućena i dalje u proceduru. Aha. Ali, dakle, ova neće još u predsjedništvo? U dalju proceduru. A šta je dalja procedura za... Federalnu vladu smo zamolili, ne možemo je narediti, da pokrene dalju proceduru da
riješi komisiju, da riješi, ja sam lično stava da BH Gas mora voditi to. Dakle, nisu u istom statusu u ovom trenutku. Zato što u istočnoj konekciji ima, riješili su komisiju da ima. Onaj, vidite ali, da znate, ipak kažete ne sjećam se. Ne. Na kom nivou? Dakle, ide na federalni nivo južna. Ali država je odobrila. Prije su htjeli entiteti da to rješaju, mi smo to rješili sa entiteta da ne može bez odobrenja države. Razumijete sad? Prije, je li tako bila priča cijela da će to rješati ili kantoni ili entiteti? Ne. Evo, na vijeću ministara je donesena odluka. I vi imate, što se tiče toga, onaj 4-5 linija koji uvijek neka može to reći ide ili ne ide, je li tako? A meni dalje nije jasno zašto jedno kad se izašlo sa sjednice, a zašto sad oko tog zapisnika. Pa imat ćete zapisnik, pa onda ćete koje šta izjavljivo. Pa što ga ne imamo do sad? Pa imat ćete ga, evo sad je super. Kad, dok se to sve dogovori sa tačnima zapisnika. Biće usvojena, fino zovnete onoga koje šta izjavio, pročitate i pitate li to. Pa dobro, vi sjedli ste tamo, moram vas pitati. Nisam sjedio, ali nisam slušao šta su kolege pričali. Nisam slušao šta su pričali na preskonferenciji. Aha, to niste slušali. Ste čitali posle u medijima. Nisam. Dobro. A kako komentarišete to što vijeće ministara nije 25. maja proglasilo danom žalosti? O danu žalosti, to je degutantno poslato je poziv Boreni Krišto da se to proglasi. Niko nije ništa uradio i onda smo mi odlučili, Bošnjaci i gospodin Forto, da ne odemo na tu sjednicu vijeća ministara zato što je 25. maj. Jeste li razgovarali ranije ili u danima nakon sa vašim kolegama? Ja mislim, o 25. maju se ne treba raspravljati, ne razgovarati. Vi ako to ne osjećate, ne znate, to se ne treba ni pričati, ni komentarsati. Dobro, evo ja bi ipak da komentaršem. Pa eto vi bi, a ja ne bi, zato što sam ja 24. maja na tom istom mjestu stojio. Dobro, ali gospodin Hurtić, dakle ne razgovaramo. Znam šta je se desilo toj djeci i o tome ne bi razgovaramo. Dakle, uopće ne govorimo o tome. Ne govorimo o tome, nego vas pitam. Da li namjeravate insistirati kod vaših kolega iz vijeća ministara da 25. maj, dan Tuzlanske tragedije, bude dan žalosti na nivou države? Ili da 11. juli dan genocida? Je li razgovarate s njima o tome? Mislim, s obzirom da ste u 24 sata stigli da proglasite, što je lijepo za svaku pohvalu, dan žalosti po pitanju tragedije koja se desila u susjednoj Srbiji. Ja ne znam tačno je li istina ili nije, ali ovaj dopis, nemojte me da ja sam tako čuo, predsjedništvo što je uputilo da bude dan žalosti 25. maj da nije uopće došlo na vijeće ministara. Jel vjerujete u to? Jel mislite da postoji raspoloženje unutar vijeća ministara? Unutar mene i kolega moji postoji. Ne pitam za vas i vaše kolege, to mi je jasno. Ne sumnjam uopće da unutar vas postoji. Unutar vijeća ministara, da li postoji raspoloženje da 25. maj ili 11. juli? Direktno, pa vi sjedite s njima stalno, brojni od njih za razliku od vas neće ovdje da dođu. Pa šta sad ja, treba da i ne treba da dođu? Ne trebate, ja vas pitam šta vi mislite ja i da li ćete insistirati među kolegama na tome da i 11. juli i 25. maj budu dan žalosti na nivou Bosne i Hercegovine, naravno, kao što je bio i Beograd. Naravno ćemo to tražiti, to je ljudskost. To je ljudskost. Kad mislite to tražiti? Tražili smo to 24. Tražit ćemo to sad. Dobro, evo sad 11. juli, ako kaže gospođa Krišto da to nije stiglo, zahtjev iz predsjedništva možda da već uputite ovaj za 11. juli. Pa naravno ćemo putim, ja čekam. Jel mislite da će vam pozitivno odgovoriti? Pa ne, nemojmo čekati šta će se desiti, vidit ćemo hoće li ili neće. Nekad prošli... je prije to bilo, da se desila jedna varijanta neko vrijeme, nije. Pa dobro, vi ste, ne vi, nego ova nova koalicija, trojka, je najavila nekog drugog Dodika. Možda sad vidimo tog nekog drugog Dodika u obliku slaganja s tim da 11. juli ili 25. maj budu državni dan žalosti. Rekste mi kad ste bili prošli put ovdje da je Dodik čovjek s kojim se sve lako može riješiti. Je li dalje to mislite? Pa ja što se tiče stvari koje radim za građane grada Doboja dok sam bio dolje, mogao sam sve dogovoriti, razgovarati. Ovo je visoka, ili kod nas to kaže, visočka politika, to je stvar koju voze ovih drugih ljudi. Zato vas i pitam, ili sad mislite da se s njim sve može, ne pitam lično vi, nego da se s Dodikom sve može riješiti? Imate gospodina Nišića, gospodina Dinu, gospodina Čovića koji razgovaraju s njim i dogovaraju se. Dobro, mislite da će se moći riješiti ovakva pitanja poput dana žalosti sa Dodikom? Ja mislim da hoće da se riješiti i to, da se riješiti bosanski jezik i tako da. Da će se sve riješiti? Na temelju čega to vjerujete? Imate li neka obećanja ili... Pa evo, sačekajte.
Dajte nešto mi bar recite. Pa šta ću vam reći? Šta znači sačekajte, evo čekamo. Pa čekamo, čekali ste ovoliko vremena, nije se riješilo i vi hoćete sad mi sve što smo 4 mjeseca... Dobro, za neke stvari se ne mora čekati. Kad se hoće, vidimo da se dan žalosti može proglasiti dan nakon... Ne može reći kad je noć da je dan ili kad je dan da je noć. Ne može samo to, sve ostalo se može uraditi. Pa što se onda ne radi? Pa polako sačekamo. Polako, da to sačekamo. Razgovaramo i pokušavamo da to riješimo. Dobro, dakle, o ovim temama već razgovarate i pokušavate da riješite. Jesu li se, odnosno kakvi su trenutno vaši odnose sa vašom zamjenicom Duškom Jurišić? Nakon onoga nije potpisao Sevlid Hurtić putni nalog, pa ste vi onda rekli svoje razloge. Kakvi su u ovim trenucima vaši odnosi? Popili ste malo vode pred ovo pitanje, odnosno u toku ovog pitanja. Smijete. Naravno da smijete, nego... Ne, možda je ne date da pijemo vode. Damo. A pa to je lijepo. Vama i namijenjena. Hvala vam. Što se tiče ministarstva, ministar vodi ministarstvom i daje zadatke svim uposlenicima koji radi u ministarstvu. To znam. Pitam vas kakvi su odnosi. Sad sam vam rekao. Ministar daje zadatke. Pa kakvi su odnosi? Svi rade ono što ministar kaže. Svi rade ono što ministar kaže. Imaju li pravo glasa? Imaju, naravno. Ako im ne odgovara nešto što ministar kaže? Pa imaju, naravno. Imamo pravo mišljenja, se iznesemo mi mišljenje, imamo kolegi, pričamo, razgovaramo i dogovaramo. Dobro. I kakva je dinamika tih vaših razgovora i dogovora sa gospođom Juršić? Pa ona je zamjenica. Biste li vaše odnose ocijenili dobrim ili lošim ili kako već? Nisam ja tu da ocijenjujem. Ja sam ministar i rukovodim ministarstvo. Dobro, kakvi su vam odnosi? Kako mislite kako su odnosi? Između vas dvoje, naravno poslovni. Poslovni. Jel se nadopunjujete, imate razumijevanja? Ima li više problema oko ovih putnih naloga? Jeste li riješili to? Prozivala i vas, gospođa Jurišić, otvoreno? Ne znam što je prozvala, ne znam što sam uradio mimo zakona. Pa da niste potpisali taj putni nalog. Pa ne mogu ja nešto potpisati retroaktivno. Pa dobro, upravo zbog toga vas pitam, kakvi su vam sad odnosi? Pa sad vam kažem, ne možete nešto retroaktivno potpisati. Jel sad lijepo profesionalno sarađujete ili ne? Ona je na godišnjem odboru. Jeste li potpisali godišnji odmor? Pa naravno. To jeste. Dobro. Kako će biti kad se vrati sa godišnjeg odmora? Pa dok se vrati, pusti žena da se odmori. Da se odmori. Od tih loših odnosa? Ne, od loših odnosa, pod posla. Ili dobrih odnosa. Kako vi komentarišete? Ona je komentarisala ovaj nacrt zakona o javnom redu i miru u kantonu Sarajevo. Imate li vi neki komentar? Ma nema to, ne bi se komentarisala. Ne biste to komentarisali, ali evo za kraj, s obzirom da se nalazite na poziciji državnog ministra za ljudska prava, hoćete li dati podršku povorci ponosa u Sarajevu? Ja lično neću biti na povorci paradi ponosa. Povorci? Pa ja govorim tu parada ponosa. Dobro, zašto? Zato što je to tako u našem narodu, da biste razumio naš narod šta je. Ne, pitam zašto nećete dati podršku. Neću dati lično svojim prisustvom. Zbog čega? Pa neću, zato što je to, ja sam pripadan konzervativnom društvu, imam, što bi kod nas rekli, imam oca kući, imam porodicu i mi ne pripadamo tom miljeu. Ja ću, što se tiče mene lično, sva prava koje oni imaju kao ministarstvo uraditi, pomoći im, ali prisustvovati neću. Dobro. Hvala vam lijepo. Hvala vam. Hvala lijepo i na ovom gostovanju. Ministar Sevlid Hurtić, sarađujete li sa našim narednim gostom, gospodinom Dizdarom? S obzirom da se sličnim resorima bavite. Jeste gospodin Nerin Dizdar je izrazito radnik, jedan od rijetkih koji sam ja sreo kada nešto kaže, odmah radi. Drago mi je što je krenuo na teren, što se razgovaramo o svim problemima koje imamo i što pokušavamo da zajedno sredstva koja imaju oni i mi da ujedinimo, da pravimo malo veće projekte, naravno gdje je koja nadležnost. Evo, naredni nam je gost, pa ćemo pitati i njega za mišljenje o saradnji sa vama. Hvala vam još jedan put. Sevlid Hurtić, ministar za ljudska prava i izbjeglice u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine, bio naš gost. Idemo na reklame i onda pozdravljamo narednog.